Košarkašice Sloge iz Požege ostvarile su zapažene rezultate u prethodnoj sezoni. Nakon što su se pozicionirale na drugo mesto na tabeli u drugoj ženskoj ligi Srbije, ostvarile su pravo na učešće u prvoj ligi. Shvativši ozbiljnost ovog ranga takmičenja, na vreme su počele sa pripremama, te je deo planiranih aktivnosti već sproveden, a ako nastave da treniraju u istom kontinuitetu, nadaju se da će ekipa biti spremna za početak prvenstva. Za sada prošli smo ovaj bazični deo, stadion, što se kaže, najteži, verovatno kod većine sportista, ali prošlo je ono, da kažemo, prvi onaj period kada je trebalo da nas probije i evo ušli smo u halu. Što se mene tiče, ja sam zadovoljna, cure dobro treniraju, dobra nam je hemija u ekipi i za sada sve ide kako treba po planu. Što se tiče spremnosti ekipe, u to ne sumnjam. Da, plasirali smo se u prvu ligu. Očekivanja pa opstanak za sada, kao i svaki novajlija koji uđe u viši rang, cilj je opstanak, međutim ako nam se prvenstvo otvori, mi ćemo sigurno ići ka nekoj sredini tabele i nećemo se predavati, borit ćemo se na svakoj utakmici, nebitno ko je preko puta nas, tako da nadamo se možda i nekoj sredini tabele. Pored redovnih treninga, jedna od pripremnih aktivnosti podrazumevala je i dovođenje pojačanja u tim. Nakon toga uslijedit će kontrolne utakmice na kojima će se vidjeti kako ekipa funkcioniše u novom sastavu. Pa evo, doveli smo Malu Kešeljević iz Trebinja iz Republike Srpske. Doveli smo na poziciji beka Dežu Green, Sabrin Muslim isto iz Amerike na poziciji centra. I kažem vam, ovu Malu smo vratili, ona je bila kod nas na dvojnoj licenci, ova mala Dijana Arsović koja je igrala u Kraljevu, nju smo vratili ovdje. I eto, pogledat ćemo još na toj poziciji krilnoj da li šta ima od naših igrača i to će biti to za početak prvenstva. Čekamo da nam se priključe ostali igrači da bi to još pojačali i uigrali, jer nam dolaze te utakmice koje su nam već zakazane. Pogotovo u septembru i početkom oktobra. Mi imamo već zakazane, rekao sam, sa basketom, sa Rasom, Nikšić iz Nikšića, s Partizanom, sa Kraljevom. Znači, to su nam zakazane utakmice. Jurimo još jedno, dve, tri utakmice do početka prvenstva i to je to. Pripreme košarkašica Sloge trajaće do 8. oktobra, kada počinje prvenstvo u prvoj ženskoj ligi Srbije.